Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu organizuje drugi ovogodišnji sajam zapošljavanja. Učešće su potvrdila 43 poslodavca koji će ponuditi 420 radnih mesta različitih profila. Najveći broj slobodnih radnih mesta ponudili su i najveći poslodavci sa teritorije okruga. Znači da će na samom sajmu zapošljavanju učestvovati od onih najvećih kompanija kao što su Tigar Tires, Tigar Rade, Tigar Poslovni servis, kompanija Eva Amanet koja po prvi put učestvuje na sajmu zapošljavanja, Sinkom, opet ja pobrojavam ovde neke najveće kao što je kompanija The Company sa sedištem u Babušnici, D&D Fiore, onda sa teritorije opštine Dimitrovgrad, kompanija Emirolio koji i gore ima pogon u Dimitrovgradu, Happiness, javno preduzeće Komunalac Dimitrovgrad, opet obuća Pavle kao jedna od većih kompanija koja funkcioniše na teritoriji opštine Bela Palanka. Kažem, spominjem ove najveće koje su iskazali i potrebu za najvećim brojem izvršilaca. Traže se osobe različitih zanimanja i stepena stručne spreme, dodaje Jonić, i poziva sve nezaposlene sa evidencije da iskoriste priliku da u neposrednom kontaktu sa poslodavcima dobiju više informacije o mogućnostima koje im se nude. Postoje potrebe za licima koje imaju i niže kvalifikacije ili bukvalno su bez kvalifikacija, pa do lica koje imaju zvanja diplomiranih mašinskih inženjera, diplomiranih inženjera elektronike, diplomiranih inženjera saobraćaja, diplomiranih tehnologa, diplomiranih ekonomista, znači jedan dosta širok spektar zanimanja za kojima postoji potreba na ovom sajmu. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje dva puta godišnje organizuje ovakav vid posredovanja između poslodavaca i nezaposlenih sa evidencije, koji se pokazao efektnim jer daje rezultate. Vrlo brzo posle proličnog sajma bili su vidljivi konkretni efekti i to. Angažovanje preko 260 lica, od tog broja nekih 150 žena je došlo do zaposlenja, što jesu dobre cifre, uzimajući u obzir da je registrovano učešće na samom sajmu za lica za koje možemo da potvrdimo da su uzimali učešće na sajmu bilo nekih preko 700 lica. Sajam zapošljavanja održat će se 20. oktobra u sali Gazela od 11 do 13 sati.